Prva knjiga o carevima 10. Posjeta carice od Save. Glas o Solomonovoj slavi radi imena gospodnjeg došao je do carice od Save, pa je došla da ga iskuša zagonetkama. Došao je u Jerusalim sa veoma velikom pratnjom, s kamilama koje su nosile balzam i veoma mnogo zlata i dragog kamenja. Došavši k Solomonu, rekla mu je sve što je bilo na umu. Solomon joj je odgovorio na sva pitanja. Caru ništa nije bilo nepoznato, ništa što nije mogao da joj odgovori. Kad je carica od Save videla svu Solomonovu mudrost i dvor koji je sagradio, hranu za njegovim stolom, odaje njegovih dvorana, dvorenje njegove posluge i njihovu odeću, njegove pehadnike i njegove žrtve, svespalnice koje je prineo u domu gospodnjem, ostala je bez daha. Tada je rekla caru: Istinit je glas koji sam čula u svojoj zemlji o tvojim delima i mudrosti, ali nisam htjela da verujem glasovima dok nisam došla i videla svojim očima. Eto, ni pola mi nije rečeno, tvoja mudrost i bogatstvo prevazilaze glas koji sam čula. Blago tvojim ženama i blago ovim tvojim slugama što uvek stoje pred tobom i slušaju tvoju mudrost. Blagosloven da je gospod Bog tvoj, kome si po volji i koji te je postavio na prestu Izraelju. Zbog svoje večne ljubavi prema Izraelju, gospod je učinio carem, da deliš pravdu i pravednost. Zatim je dala caru 120 talenata zlata, veoma mnogo balzama i dragog kamenja. I nikada više nije došlo toliko takvog balzama koliko je carica od Save dala caru Solomonu. Uz to su Hiramove lađe, koje su donosile zlato iz Ofira, donele iz Ofira veoma veliku količinu almugovog drveta i dragog kamenja. Car je od almugovog drveta napravio potporne stubove za gospodnji dom i za carev dvor, i lire i harfe za svirače. Takvog almugovog drveta nije više došlo, niti se videlo do dana današnjeg. Car Solomon je dao carici od Save sve što je poželela i tražila, osim onoga što ju je darovao od svog carskog obilja. Zatim se sa svojim slugama vratila u svoju zemlju. Težina zlata koje je dolazilo Solomonu svake godine iznosila je 666 talenata, pored onoga što je dolazilo od putujućih trgovaca i preprodavaca i od svih arapskih careva i upravitelja zemlje. Car Solomon je načinio 200 velikih štitova od kovanog zlata, 600 šekela zlata po jednom štitu i 300 malih štitova od kovanog zlata, 3 mine zlata po jednom štitu. Car ih je stavio u kuću Livanske šume. Car je napravio i veliki presto od slonove kosti i optočio ga čistim zlatom. Presto je imao 6 stepenika. Vrh prestola je bio zaobljen sa zadnje strane, a sa svake strane sedišta bile su ručice pored kojih su stajala 2 lava. 12 lavova je stajalo na 6 stepenika s jedne i s druge strane. Takav nikada nije bio napravljen ni u jednom carstvu. Sve čaše iz kojih je car Solomon pio bile su od zlata, a i sve posude iz kuće Livanske šume su bile od čistog zlata. U Solomonovo vreme srebru se nije davala velika vrednost. Naime, car je imao tarsijske lađe zajedno sa Hiramovim lađama. Jednom u 3 godine tarsijske lađe su dolazile i donosile zlato, srebro, slonovu kost, majmune i paune. Tako je car Solomon nadmašio sve zemaljske careve u bogatstvu i mudrosti. Sav je sve tražio prijem kod Solomona, da čuju njegovu mudrost koju mu je Bog stavio u srce. Svaki od njih je donosio dar, predmete od srebra i zlata, odeću, oružje, balzam, konje i mazge, godinu za godinom. Solomon je nakupio bojna kola i konje, imao je 1400 bojnih kola i 12.000 konja, koje je razmestio po gradovima za bojna kola i kod cara u Jerusalimu. Car je učinio da srebra u Jerusalimu bude kao kamenja, a kedrovog drveta mnogo kao divljih smokava u ravnici. Solomon je uvozio konje iz Egipta i kue. Carevi trgovci su ih kupovali u kuji po određenoj ceni. Bojna kola koja su dolazila iz Egipta koštala su 600 srebrnih šekela, a konj 150. Tako su preko carevih trgovaca
snabdevali sve hetitske i aramejske careve.